والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله نزاد ولم تروي مسلمانهم muhađirima i ensarima i svima onima koji slijede dobra djela čineće, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio džennetske bašće kroz koje će rijeke teći i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. تجلى الأمر من بعد التواري وزيح الستر وانقشع الضباب وأفضحت الفعال عن النوايا وللأفواه قد ثغرت ذئاب أحقا يا بني قومي غواكم وأغاراكم سلامهم الكذاب إليكم يا بني قومي رسالة وفي أحضانها نشر العتاب. دراغة براشي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيمة ناشي وشرشي بلدوانيا زويت شيزم نباقي قرآن سنة الله وبصنيك صلى الله عليه وسلم رازلو زرس مستدلوشي زو تيم na prvom mjestu jeste to što se sve više na ovim našim prostorima pokušava proturiti literatura koja sve više napada na naše temelje vjere, gdje se želi tom proturenom literaturom napasti ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, okaljati čast naših majki, gdje se želi pozvati u jednu dogmu, u jedno vjerovanje, u jedno akide koje naš narod ovdje na ovim prostorima nikada nije poznavao za ovih godina koliko postoji ovdje. Zato je obaveza na svima nama da objasnimo ljudima ove stvari. Drugi razlog jeste i to što nije samo problem što dolazi ta literatura, nego što već ta akida, ta dogma nalazi uporište kod nekih ljudi do te mjere da se pojavljuju koje kakve fetve koje su nepoznate a sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam kada je u pitanju dogma šija. Kao dokaz pročitat ću vam fetvu koja se nalazi na jednoj od stranica na internetu na Islam Bosna, gdje je nekako vijeće islamskih učenjaka koji sebe nazivaju Fetva Koncil odgovorilo na sljedeće pitanje. Pitanje glasi: da li se 12 imamske šije smatraju muslimanima? Koliko sam ja primijetio, oni izgovaraju šehadet, klanjaju poste, idu na hađ i rade sve drugo što i ostali muslimani. Ali nešto i ekstra, ima ih i bosanaca kako vidim s foruma. Znači, postavlja čovjek pitanje da odgovori kakav je stav islama, kakav je šerijatski propis po pitanju 12 imamaca šija koji se još također zovu Džaferije ili imamije, koji se nalaze trenutno u Iranu i koji već djeluju na našim prostorima. Odgovor je sljedeći. U ovim teškim vremenima kada je jedinstvo ummeta stvar koja najviše dostaje muslimanima, najmanje nam je potrebno da iz doma islama izgonimo onoga ko ima pravo da bude pod njegovim krovom. Svako ko prizna Allaha za svoga jedinoga gospodara, prihvati islam za svoju vjeru i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam za svoga poslanika je musliman. Svako onaj ko ne negira temeljna imanska načela je musliman. Brat svakog muslimana, mu'min brat svakog mu'mina. Ovo je mjerilo koje trebamo općenito primjenjivati na svakoga, ne samo na šije, istina šerije, znači 12 imamce. Međutim, druga stvar je činjenica da mnogi šije čine stvari koje ne odobravaju Allah i njegov poslanik, ali ovi radine ne dovodi u pitanje islam i iman njihova počinioca, nego ga čini grešnikom, kao što je slučaj sa proklinjanjem časnih ashaba. Ovo znači da je dužnost svakog svjesnog muslimana da opominje počinioce ovih radnji i savjetuje ih, a ne da ih idući linijom manjeg otpora izgoni iz vjere. Znači, ni u jednom momentu nije došlo pitanje da li su oni nevjernici, nego kategorično se tvrdi da su vjernici. Opravdava se ova stvar jer nam je potrebno jedinstvo ummeta u ovom momentu. Jeste, draga braćo, nama je potrebno jedinstvo. Ali ja pitam svi u nas, na čemu ćemo se ujediniti? Da ne bi učinili nasilje narodu jednome, služit ćemo se s njihovim knjigama, citatima iz kapitalnih dijela koje oni priznaju i crpe iz toga svoje učenje. Poslušajte šta kaže Ni'ametullah al-Jazairi u dijelu Al-Anwar al-Nu'amanije.
ton drugi na stranici 279. Kaže, mi se sa njima, misli na Ehli Sunna val Džamaa, ne možemo složiti na jednom Bogu, niti na jednom poslaniku, niti na jednom imamu. Zbog čega? Zato što oni govore da je njihov gospodar onaj koji je poslao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, čiji je namjesnik, iza njega došao Ebu Bekr, a onaj gospodar koji je poslao Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, čiji je zamjenik, nasljednik Ebu Bekr, nije naš gospodar, niti je taj poslanik naš poslanik, niti je taj zamjenik, nasljednik halifa Allahov poslanika naš halifa. Jasno kaže ove riječi u ovoj svojoj knjizi njihov šejh Ni'ametullah Džezairi. Na čemu ćemo se ujediniti? Da ne bi govorili, kažem, nešto iz svojih glava, vidjet ćemo stav islamskih učenjaka, Ehli Sunnete wal Džemaa, imama ovoga ummeta, koji su sačuvali Kur'an i sunnet Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Slušajte što kaže imam i Buharija, za koga svi znate, u dijelu Halku Af'ali al-Ibad, na stranici 125. Kada je u pitanju stav islamskih učenjaka i šerijatski propis po pitanju šija ili imamija ili džaferija, kaže imam i Buharija, rahmetullahi alaih, svejedno mi je da li klanjao za džehmijom, to je jedna sekta u islamu koja je negirala sva Allahova svojstva, ili rafidijom, šijom, ili klanjao za židovom i kršćaninom. Njima se ne naziva selam, niti je dozvoljeno posjećivati, nije dozvoljeno ženiti njihove žene, njihovo svjedočenje se ne prihvata, niti je dozvoljeno njesti njihovo meso. Ovo kaže imam i Buharija, rahmetullahi alejhi, učenjak imam i Malik, koji je rekao za sebe, nisam počeo izdavati fetve dok mi nije 70 učenjaka u mezidu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam posvjedočilo da zaslužujem i da mogu da izdajem fetve. Poslušajte što je rekao. Pogledajte u tefsiru Ibn Kesira, rahmetullahi alaih, kod komentara 29. ajeta iz Suri Al-Fetr sljedeći. Iz ovog ajeta je izvukao zaključak imam i Malik u jednoj predaji od njega da su rafidije koje mrze ashabe nevjernici, jer ashabi zazivaju i naljučuju rafidije. Pa onaj ko mrze ashabe, on je nevjernik shodno ovome ajetu. Na istom tumačenju ajeta sa imam Malikom se složio dio učenjaka. Tefsir Ibn Kesira, tom 4. strana 219. Također ovu predaju od imam Malika spominje imam El-Alusi u svom tefsiru Ruh al-Maani. Kaže imam Kurtubi za ovaj komentar od imam Malika u svom tefsiru. Nije li je rekao imam i Malik u svome citatu i pogodio je tumačenje komentar ovog ajeta. Jer ko bude umanio vrijednost samo jednog ashaba ili ga bude uvrijedio, on je odbacio ono što je došlo od gospodara svjetova i poništio je šerijat muslimana. Tom 16. strana 297. Također kaže imam i Malik da mu se Allah smiluje. Onaj ko psuje ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam ne zaslužuje ime musliman. Ili je rekao, kaže prenosioc, nema nikakvog udjela u islamu. Ovu predaju od imam i Malika bilježi Al-Halal u dijelu svome koje zove Sunne. Što se tiče Ahmed ibn Hanbala, rahmetullahi alaih, od njega su prenesene mnoge predaje da šije nisu vjernici. Jedna od tih predaja je sljedeća. Došlo je u kitabu Sunne da je rekao imam i Ahmed o rafidijama. Oni se odriču ashaba, Muhammeda alaihi salam, psuju ih, umanjuju njihovu vrijednost i zasluge, te proglašavaju sve ashabe nevjernicima osim četvorice, ali je Ammar ibn Jasira, Mihdad ibn Esveda i Salman al-Farisiju. Nemaju rafidije nikakvog udjela u islamu. Ovu predaju bilježi El-Halal također u Sunne, na stranici 82. Također rekao imam Hafiz, Abdurrahman al-Mahdi, koji je umro 198. godine po Hidži. Rafidije i Džehmije su dva posebna naroda. Uopće ne pripadaju ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ovu predaju od njega bilježi imam i Buharija u dijelu Halku Af'ali al-Ibad na stranici 125. Muhammed ibn Yusuf, 212. godine po Hidži, je rekao, čuo sam čovjeka kada je upitao ovoga učenjaka, šta je sa onim čovjekom koji psuje Ebu Bekra? Pa je odgovorio, on je nevjernik. Rekao je, hoće li mu se klanjati dženaza? Ne, odgovorio je. Pa šta ćemo uraditi sa njim, jer govori la ilaha illallah. Rekao je, ne dodirujte ga rukama svojim. Podignite ga pomoću drveća, pa ga tako zakopajte u rupu. Također rekao imam Ebu Zura al-Razi, koji inače bio hafiz hadisa, koji je poznavao 100.000 hadisa na pamet. Kažu islamski učenjaci, ako ne zna Ebu Zura al-Razi hadis Allahovog poslanika, taj hadis nema osnove svoje nikakve. Toliko je znao veliki broj hadisa. I pogledajte ovaj imam šta kaže Ebu Zura al-Razi. Kada vidiš čovjeka da umanjuje vrijednost nekoga ashaba, znaj da je taj čovjek hijeretik, otpadnik od vjeri. Zato što njegove riječi vode ka poništavanju Kur'ana i Sunneta. Jer ko nam je sačuvao Kur'an? Ko nam je sačuvao Sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam? Nego ashabi radijallahu ta'ala anhum. Pogledaj djelo Al-Kifaya strana 49. Kaže Ebu Muhammed, Abdullah ibn Muslim ibn Kutejbe,
koji je umro 276. godine po hidžri. Pretjerivanja Rafidija u ljubavi prema Aliji radijallahu anhu, koja se ispoljava preko davanja prednosti nad onima kome je sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao prednost nad njim, zatim je ova tvrdnja da Alija učestvuje i dijeli poslanstvo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, jer jasno kažu da je Džibril pogriješio u dolasku objave, jer trebao je donijeti Aliji, nije trebao poslaniku. Zatim je ova tvrdnja da imami znaju gajb. Sve to u sebi sadrži laž, nevjerstvo, kufr, veliko neznanje i glupost. Pogledaj u predaju knjizi Al-Ihtilaf fi Lafz wa Ar-Radu ala Jahmiyyati wa Al-Mushabbiha, strana 47. Kaže Al-Qadi Abu Ja'la, poznat učenjak usula, učenjak svoga vremena, umro 458. godine po hidži. A što se tiče Rafidija i šerijatskog stava o njima, citiram, ko bude proglasio ashabe nevjernicima ili ih okarakterisao kao pokvarenjake fasike, u značenju da to pokvarenjaštvo vodi ih u vatru, on je nevjernik. Pogledaj djelo Al-Mu'temed, strana 267. Kaže Ibn Hazm, Al-Andalusi, poznati učenjak, u svom djelu Al-Fisal, a što se tiče tvrdnje kršćana, koji se brane tvrdnjom da Rafidije tvrde da je Kur'an promijenjen. Jer se kršćani branili kako je Biblija iskrivljena i Kur'an je vaš iskrivljen, jer Bošije kažu da vam je iskrivljen Kur'an. Kaže što se tiče tvrdnje kršćana koji se brane tvrdnjom da Rafidije tvrde da je Kur'an promijenjen, treba znati da Rafidije nisu muslimani. Rafidije su sekta koja se pojavila 25 godina nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to je grupacija koja ide putem židova i kršćana u laži kufru, nevjerstvu. Pogledaj Al-Fisal, tom drugi, strana 213. Također je rekao Ebu Hamid Al-Ghazali, svi ste čuli za Ebu Hamid Al-Ghazalija, koji je umro 505. godine po hidži. Onaj ko jasno kaže da su Ebu Bekr i Omer, da je Allah zadovoljan sa njima dvojicom, nevjernici, prekršio je stav cjelokupne uleme, iđma. Na taj način on je odbacio sve ono što je došlo po pitanju obećanja da će ući u džennet i mnogobrojne pohvale za njih, te zanegirao dokaze koji upućuju na ispravnost njihovog vjerovanja, odnosno da su oni najodabranija stvorenja. Zatim kaže, ko bude to rekao i nakon što do njega dopru dokazi za navedeno i on opet ustraje u svome vjerovanju da su oni nevjernici, on je nevjernik nakon uspostavljanja argumenta nad njima. I ovu ćemo meselu objasniti inša Allah. Zato što je na taj način zanegirao Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ako zaniječe jednu riječ od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, on je nevjernik na osnovu stava cjelokupne islamske uleme. Pogledaj knjigu Fadaihul Batinije od imama Al-Ghazalije, strana 169. Jeste, draga braćo, ovo su samo neki od citata mnogobrojnih islamskih učenjaka koji su tekfirili isne ašerije, imamije, džaferije, šije. Tim da treba znati i napraviti razliku, a to je da kada je u pitanju djelo samog psovanja ashaba, Ahmed ibn Hanbel, koji je bio rigorozan po stavovima i poznat po ljubavi prema ashabima i općenito, nije tekfirio one koji bi uvrijedili ashabe, ali kako? Nije proglašavao nevjernikom one koji bi umanjili vrijednost ashaba na taj način što bi ih okarakterisali, recimo da je neko od njih bio šta? Recimo kukavica, ili da je bio škrt, ili da nije imao puno znanja. A što se tiče druge vrste uvrede koje bi štetile ashabima na taj način da bi napale na njihovu ličnost ili proglašavali nevjernicima ili velikim pokvarenjacima, nema sumnje da je sam Ahmed ibn Hanbel tekfirio i smatrao takve ljude nevjernicima. I to je ono što šejh Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi, draga braćo, kada govori o šijama i općenito ostalim sektama u islamu, postavlja uslov, a to je da on tekfiri i da proglašava djelo kufra, psovanja ashaba, vjerovanje da Kur'an jeste manjkav, da imami znaju gajb, nevidljive stvari, ono što će se sutra desiti. Proglašavao je djelo kufra, ali ono ko bi to uradio ne bi proglašavao sve dok ne bude se od njega oslonile određene zapreke, jer možda taj čovjek živi u neznanju, ne zna za te stvari, dok se ne uspostavi argument nad njim. Ali kad se uspostavi argument nad njim, onda nema sumnje da i taj čovjek koji uradi to djelo kufra izlazi iz vjere. Neki dogme samih šija, draga braćo, oni imaju akidu, dogmu, po pitanju Kur'ana i po pitanju mushafa, koji ih zovu mushafu Fatime, mushaf od Fatime radijallahu ta'ala anha, da im neki učinili nasilje, citirat ćemo njihove riječi iz njihovih knjiga, jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, la yajrimannakum shana'anu al-qawmi 'ala an la ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Nemojte da vas mržnja prema jednom narodu navede da vi ne budete pravedni. Budite pravedni, jer to je put do bogobojaznosti. Mi ćemo biti pravedni i reći ćemo
ono što oni govore za sebe u svojim knjigama, sa zbrojem stranice i ime djela u kojima se to navodi. Čuli ste za djelo njihovo El Kafi, to je njihov Sahih u Buhari. Oni ne priznaju Sahih u Buhari koji priznaju Ehli Sunna wal Jamaa. I sami za njega kažu da je to prvo kapitalno djelo u hadisu kod njih, koji bilježi predaje od Džafera Sadika, njihovog imama, kako oni zovu, ali on nije imao nikakve veze sa šijama. E, Kulejni, u ovom djelu, El Kafi, slušajte šta kaže, o Mushafu, koji je došao u papini, kaže da je uzvišeni Allah, nakon što je usmrtio Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, slao meleka, koji je dolazio papini radi Allahu ta'ala anha, i donosio joj objavu, pa je ušao jednoga dana Alija, radi Allahu ta'ala anhu, pa mu se ona potužila da joj dolazi melek, pa je rekao, šta ti govori, pa je rekla, kad dođi kod mene melek, ti sedi kraj mene i piši. I tako da je napisao Alija sa svojom rukom, mushaf, poseban mushaf, mimo Kur'ana koji je došao Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. U njemu kažu tačno, emma inna u lejse fihi šeju min al halali wal harami, walakin fihi ilmu ma yakun. U njemu nema ništa od halala, niti od harama, ali u njemu se nalazi znanje od onoga što će se desiti u budućnosti. Djelo u Suri Kafi, prvi tom, 260. strana. I također Biharul Anwar od Bakirije Međlisija spominje istu tu predaju. U njemu se nalazi znanje šta će se desiti u budućnosti. To je odlika mushafa Fatime, radi Allahu ta'ala anha, kako to oni vjeruju. Draga braćo, Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nije znao šta će se desiti, nije znao gajb, osim onog što mu je uzvišeni Allah dželešenu dozvolio da zna. I to je ono što kaže uzvišeni Allah dželešenu, قل لا أملك لنفسي نفع ولا ضر إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء كاجي الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم رسي يا نزنا نشتا ودونو فتو چمي سيدسيتي ودنسنو رسي يا نفوتي دو يمو سويم ركما نيتي كوريس نيتي موغو درنا تشتسو ولو كنت أعلم الغيب إذا يا أزنام غيب إذا يا أزنام شتا چمي سيسوتا دسيتي لاستكثرت من الخير يا بي سبي ورادو نشتو فدا زشتيتي سيدا فريلا سبي كاكو دوبرو. Jer da je znao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem gajb, ne bi išao na Uhud pa da bude ranjen. Da je znao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem gajb, uradio bi druge stvari da ne doživi poraz na Uhudu. Ne bi mu umrle ćerke, draga braćo. Sve osim Fatime prije njegove smrti i tako dalje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije znao gajb, osim ono što ga je uzvišeni Allah podučio jer je bio poslanik. Pa kako onda da Fatima dobije mushaf, draga braćo, u kome se nalazi znanje šta će se desiti. Dakle, ođa kaže Kulejni u Kafiju, od Ebu Basira, nekoga njegovog učenjaka, kaže, došao sam kod Ebu Abdullaha, kod Džafera Sadika. Namagali su na ovoga čovjeka, draga braćo, koji je bio imam sunneta. Imam sunneta. I bio učenjak Ebu Hanif, rahmetullahi alejhi. Međutim, nalagali su na njega i slagali su ju predaju na njega. Kaže, spomenuo je dugačak hadis. Ebu Abdullah, između ostalog, rekao je, وإن عندنا لمصحف فاطمة عليها السلام كاجي مي posjedujemo mushaf od Fatime عليها السلام. Pa sam ga upitao, znači Ebu Basir je upitao Ebu Abdillaha, a kaže šta je to mushaf Fatime? Kaže, odgovorio je, mushafu fihi misla Kur'anikum hada, salatu marrat ma fihi min Kur'anikum, ma fi Kur'anikum harfun vahid. Kaže, naš mushaf, mushaf Fatime, je tri puta veći od vaše Kur'ana. U njemu se ne nalazi ni jedan harf iz vašeg Kur'ana. Ovu predaju bilježi, znači, Al-Kulejni u Kafiju na stranici 236. Što se tiče mushafa koji došao Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, oni kažu sljedeći, ovaj Kur'an nije dokaz, osim sa podupjeračem. Ko je podupjerač? Kažu Alija, radi Allahu ta'ala anhu. I imami. Ovo navodi također Kulejni u Suri Kafiju. Nastojali smo da uzmemo stvari iz kapitalnih njihovih dijela. Međutim, draga braćo, što se vidiče ovog Kur'ana, koji je objavljen Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koga vjeruje svaki musliman od ehli sunnete wal džemaa, oni su, i pored toga što su ga prihvatili, na ovakav način, došli sa jednim posebnim tefsirom, koji se zove ezoterični tefsir. A to znači, da svaki ajet u Kur'anu, draga braćo, po vjerovanju šija, i ovu akidu i ovu dognu su uzele sufije od njih. I to se nalazi kod njih. Vjeruju da svaki ajet u Kur'anu ima vanjsko značenje. To zovu oni egzoterično. Ili zahir,
ali svaki taj ajet ima i ezoterično, unutarnji značenje koje ne posjeduje niko osim ko? Imami, ako sufija, to su šejhovi. Tako navode u svojim djelima, kako i na koji način su prokomentarisali određene kuranske ajete. Pa navode komentar kuranskog ajeta u tefsiru svome, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah naređuje da zakoljete kravu. Kur'anski ajet koji je došao Musa'u alaihi salam, kada im je naredio Allah želešenu da zakolju kravu, kažu ovdje znači krava šta? Aisha radijallahu anha. Allah je naredio da zakolju Aishu. Također, kur'anski ajet, وَلَكَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ رَسُولَ أَنْ يَعْبُدُ اللَّهِ وَاشْتَنِبُ الطَّاغُوتِ, da je Allah slao u svakom vremenu poslanika koji je pozivao obožavanje Allaha i da se klone taguta, protumačili su to da se klone Ebu Bekra. Također, u komentaru kur'anskog ajeta, لَا تَتَّخِذُ إِلَهَيْنِ اثْنَيْنِ إِنَّمَا هُوَ إِلَهُ وَاحِدٍ, nemojte uzimati dva Boga, nego za jednog Boga priznajte Allaha dželešanu. Pogledajte šta kažu u svom tefsiru, u tefsiru Lajaši, također tefsir Nuru Sakalin, kažu nemojte uzimati dva božanstva, nego uzmite jednog božanstva, kaže to je imam. Jer ne smiju biti dva imama u istom vremenu, mora biti samo jedan. Tako su prokomentarisali značenje ovog kuranskog ajeta. Također, komentaru kuranskog ajeta, wala tattabi'u khutuwati shaytan, ili wala tattabi'u khutuwati shayatin, kaže nemojte slijediti stope šeitanove. Kažu nemojte slijediti vladavinu i hilafe Ebu Bekra i Omera radijallahu ta'ala anhuma. Što se tiče, draga braćo, njihovog vjerovanja i njihove dogme u njihove imame, 12 njihovi imama, pogledajte kako je njihovo vjerovanje. Oni vjeruju da su njihovi imami bolji od poslanika. Tako je njihov šejh Al-Bakir Al-Majlisi u dijelu Biharu Anwar na stranici 267. od 26. toma napisao je poglavlje u svojoj knjizi koje zove poglavlje koje govori da su imami bolji od poslanika i da su najbolji ljudi od svih stvorenja. وَأَخَذَ مِيثَاقَهُمْ عَنْهُمْ وَعَنِ الْمَلَائِكَةِ وَعَنْ سَائِرِ الْخَلْقِ, da je uzvišeni Allah uzeo obećanje od meleka i od svih stvorenja i od poslanika da će slijediti imame i da su pet odabrani ulul azm poslanika da vole imame zbog toga što su na tolikoj stepenici kod Allaha. Njihova dogma po pitanju ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Draga braćo, pogledajte šta kaže njihov šejh u dijelu koje zove Rijalul Kishi. To je njihovo kapitalno djelo koje govori o ravijama, o prenosiocima njihovih hadisa. Kaže se u dijelu Rijalul Kishi na stranici 6. An Hananim Sudir, an Abihi, an Abi Džafir alaihi salam, od Ebu Džafira, znači predaja, da je rekao كان الناس له ردة بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا ثلاثة, فقلت ومن الثلاثة؟ فقال المقداد بن الأسود وأبو ذر الغفاري وسلمان الفارسي. ذكره جعفر الصادق. لودي سناكن سمرتي بوسانيكا صلى الله عليه وسلم سفيهود نسولي سي أصحابي أسن ترويسي وووي بردي سي سوتش لكفر أسن ترويسي. فأفيتا وسمغا قوسو تا ترويسا ركهو يه كاهي مقداد بن الأسود ذاتي مبو ذر الغفاري i Salman el-Farisi. U drugim tijelima nekih šijskih literatura navodi se da taj broj dostiže 7, da su svi ashabi otišli u kufr osim sedmorice. I to je ono što se navodi u drugoj predaji u ovom dijelu Rijal Kishi, predaja da je u početku bilo trojica koji se odmetnuli, zatim su se vratili vjeri Ebu Sasan, ashab Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji zove Hasan ibn Munzir, zatim Ammar ibn Yasir, zatim Shutayra, zatim Abu Amra radijallahu ta'ala anhum. I to se kaže kako je jasno govori. Ono najveći broj do koji su dostigli oni priznali, jer sam među njima određeni sekti i određeni pravaca, najviše što su priznali njihov broj jeste do 19 ashaba, 17, 18 ili 19 ashaba sa različitim ovim predajama. A ostalo, svi su se odmetnuli od vjere Allah subhanahu wa ta'ala nakon smrti Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam po pitanju njihove dogme. Pogledajte šta kažu jednoj predaji. Predaju koju bilježi Al-Qummi. To je njihov tefsir koji je na stepenu tefsira Taberija. Jer vi znate da kod ehli sunnete wal džemaa tefsir Taberi osnova, temelj. Najglavnije i kapitalno djelo u tefsiru. Njihov tefsir koji zove tefsir Al-Qummi, pogledajte koju prevodi i predaju. Navodi predaju također od Džafera Sadika da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao na dan Gadira, jevma Gadir, pokraj njega je bilo 7 munafika, tako kaže, 7 munafika. Oni su Ebu Bekr, Omer,
عبد الرحمن بن عوف، سعد بن أبي بقاص، أبو عبيدة، سالم مولى أبي حذيفة، مغيرة بن شعبة، فارك عمر رضي الله تعالى عنه، أني كاجو لعنة الله عليه، قال زر نبي ديتا أما ترون عينه كأنما عين مجنون، قال زر نبي ديتا أوش فصنيك صلى الله عليه وسلم كو دا سو أوش بودالي jasno kažu tako da Omer radijallahu anhu rekao za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I nakon da vam dužim ovu predaju, došao je melek Džibril i obavijestio Allahu poslanika šta je Omer radijallahu anhu rekao, da su oči poslanika oči luđaka, pa je došao Omer, izvinjava se Allahom poslaniku, međutim, Allah je objavio kur'anski ajet, jahlifune billahi ma falu, wa laqad falu kelimetel kufri. Kaže, zaklinjači se Allahom da nisu rekli, ali oni su rekli riječi kufra. Na taj način, znači, jasno Omer radi Allahom izašao iz vjeri po njihovom vjerovanju. I mnoge, mnoge druge, draga braćo, predaje po pitanju proklinjanja ashaba, jutrom i naveći, kako je sunna wal džemaa, uči jutarnji večernji zikr koji je došao od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Oni, draga braćo, imaju knjižice i vidio sam ih svojim očima u Medini, u gradu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Imaju knjižice dobe u kojima je sastavljeno psovanje ashaba, proklinjanje jutrom i naveći. I na taj način se približuju Allahu dželle šanu. U tefsiru al-Qummi i također predaja u Biharu al-Anwar, 22. tom, 240. stranica, jasno se navodi priča o potvori Ajši radi Allahu ta'ala anha. U komentaru kur'anskog ajeta, odarab Allahu metan, da je Allah naveo primjer onima koji ne vjeruju, primjer žene Nuha i žene Luta. Kaže u ovom tefsiru, naveo je primjer Ajše i Hafse, da su one otišle u kufr Allahu dželle šanu onako kako je otišla Nuhova alejhi selam žena i kako je otišla Lupa alejhi selam žena. A pogledajte što kaže Ibn Kesir rahmetullahi alejhi u svom tefsiru u komentaru sure An-Nur, gdje je 17 ajeta došlo po pitanju čišćenja Ajše radijallahu ta'ala anha, majke pravovjerni, čije pravo je nad nama, draga braćo, pravo veće nego naših roditelja. Zamislite da neko dođe da kaže da je tvoja majka ili moja majka počinila blud, na'udhu billah, šta bi mu uradili? Ali oni jutrom i naveći proklinju Aishu radi Allahu ta'ala anha i približuju se tako Allahu i govore da je počinila blud. Pogledajte što kaže Ibn Kathir, rahmetullahi alaih, u komentaru suri An-Nur, ajma'ahum ilm, stav cijelokupne islamske uleme, rahimahumullah, qatibatan, znači cijelokupne islamske uleme, ala an man sabbaha, da onaj ko bude opsovo Aishu radi Allahu ta'ala anha, wa ramaha, bima ramaha, i da je bude potvorio za blud. Ba'da hada alladhi zukira fil aya fa innahu kafir. Nakon ovoga što je došlo u Kur'anu, u suri An-Nur, on je nevjernik, izašao iz vjeri. Li'annahu mu'aridun lil Kur'an. Zato što se jasno suprotstavlja Kur'anu. Pogledajte tefsir Ibn Kathira, 3. tom, 289. i 290. stranica. Kaže imam i Kurtubi u svom tefsiru, fa kullu man sabbaha mimma barraha Allahu min, mukadzibun lillah. Svako onaj ko bude potvorio Ajšu i bude opsovo je zbog onoga od čega je Allah očistio, on je zanijekao Allaha. وَمَنْ كَذَّبَ اللَّهُ فَهُوَ كَافِرٌ. A onaj ko zanijeći Allaha, on je nevjernik. Draga braćo, ovo su bili samo neki izvodi i citati iz njihovih knjiga po pitanju ove akide, njihove dogme po pitanju ashaba Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kako mogu da vjeruju, draga braćo, da se svi odmetnuli? Ako upitate židove, ko su najbolji ljudi među njihovim ummetom? Reći će ko? Oni koji su bili u vremenu Musa a.s. koji se družili sa Musaom. Ako upitate kršćane, ko su najbolji od vašeg ummeta? Reći će havarijuni. Oni koji su bili apostoli, koji su bili u vremenu Isa i koji se družili. Ako upitate šije, ko su najgori od vašeg ummeta? Reći će oni koji su živjeli u vremenu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer, draga braću, ovakvim načinom se želi upropasti Allahova vjera, da se utjera u laž Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer ako je Omer mislio o poslaniku da je lud, njegov najbliži saradnik, najbolji prijatelj, ako mu je bio munafik, onda je preče da oni koji budu iza, preče je oni da zanegiraju Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Po njihovom vjerovanju, po njihovom ubjeđenju. تجلى الأمر من بعد التواري وزيح الستر وانقشع الضباب وأفصحت الفعال عن النوايا كيف تموجه الضبير بس؟ كيف تموجه الضبير بس؟
kad uzvišeni Allah kaže za generaciju ashaba, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, vi ste najbolji ummet, najbolji narod, najbolja skupina, najbolja skupina koja je ikad došla na ovu zemlju. Vi naređujete dobro i odvraćate od zla. Kako se može, draga braćo, povjerovati u ovakve bljuvotine, kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Uzvišeni Allah je pohvalio prve ensarije, prve koji su ušli u islam od muhađira i od ensarija, i oni koji budu slijedili u tome dobru, na tom vjerovanju, na tom putu kojim su oni išli sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Allah je sa njima zadovoljan i oni su zadovoljni sa Allahom i obećao im je džennet. Allah obećao u Kur'anu, u koga vjeruju muslimani, da im obećao džennet i oni će dobiti džennet, i posvjedočio im svoje zadovoljstvo, zadovoljstvo nakon koga se nikada više neće rasrditi Allah dželle šanu na njih. Jeste, draga braćo, obećao im je džennet, halidina fiha abada, zauvijek vječno će ostati u njemu. Najbolja generacija ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jesu njegovi drugovi, jesu njegovi prijatelji. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam šta je rekao? Nemojte psovati moje ashabe. Nemojte psovati moje ashabe. To je, znate li kome je rekao? Rekao je Khalid ibn al-Walidu, koji je uvrijedio Abdurrahmana ibn Aufa. Oba dvojice su bili ashabi. S tim da Abdurrahman ibn Auf prije ušao u islam, pa se posvađao, zamjerio, kao i bilo svaki drugi čovjek, draga braćo, zamjerio se Khalid Abdurrahmanu ibn Aufu. Pa dolazi Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i kaže Khalidu, nemojte psovati moje ashabe. Ashabu govori, pogledajte kolika je razlika bila između sami ashaba. Allah, poslanik se obraća Khalid ibn Walidu, ashabu. Tako mi je Allah, kada bi neko od vas, koji ste kasnije ušli u islam, udijelio na Allahovom putu kao brdo Uhud zlata, ne može dostići ovoliko koliko bi oni udijelio ashabi pregrž zlata u svojim rukama. Jer znamo, draga braću, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam oprostio Hatib ibn Abi Belta izdaju koju je htio da izda Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A vi znate šta znači izdaja, šta znači potpomaganje, iskazivanje muslimanskog naroda. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je oprostio Hatibu radi Allahu ta'ala anhu. Zbog čega? Zbog toga što je bio učesnik Bedra. I rekao, o Omere, zar ne znaš da je uzvišeni Allah rekao onima koji su učestvovali na Bedru, radite šta hoćete, oprošteno vam je, draga braćo. Zato što su oni uzeli veliki udio u širenju Islama, u zaštiti Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I da nije njih bilo, nakon uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da li bi ko od nas danas shvatio Islam? Da li bi ko od nas shvatio Allaha subhanahu wa ta'ala i spoznao njega? I spoznao džennet i spoznao džehennem? Jeste, draga braćo. I to je ono što oni hoće. Hoće da nam ubaci sumnju u naše vjerovanje, u naš odnos prema ashabima koji su sačuvali Allahovu vjeru. I na taj način doveću pitanje istinitost sutra Sahih al-Buharije, Sahih muslima, za koji naš narod ne zna drugu knjigu osim tu. I to na tome su odrasli naši djedovi. I došla je Allahova vjera sa onim ljudima koji su nosili u srcu svoje ovako vjerovanje, draga braćo. I njima je uzvišeni Allah podario oslobađanje i osvajanje svijeta. Jeste, nije šijama. Zato je Salahuddin Ejubi, nakon što je odbacio i odagnao krstaške pohode od Damaska i oslobodio Kuc, rekao sada idemo na Batinije, sektu šija, koji su došli u Kairo i koji su prvi napravili mevludu u islamu 350. godine, kako to navodi Ibn Kesir u El Bidaje wa Nihaje, sada idemo na Batinije da ih protjeramo. Pa kada su ga pitali zar nije preče da se borimo protiv kršćana i da još više odbijemo od islamskog svijeta, kaže ne, nema razlike između njih, draga braćo, i kršćana. Tako je rekao Salahuddin Ejubi, velikan ovoga ummeta. Jeste, draga braćo, zato što je 321. godine po Hidži došla grupa šija, kelamite se zvale se, došla u Meku, ohalalila krv muslimana i prolila je, i uzeli su Hadžar al-Esved koji je bio u njoj rukama više od 20 godina. Ukrali ga, da bi jedan od njih popeo se na vrata Kabe i rekao, gdje su ptice koje nose kamenje? I smijavao Kur'ane sallallahu alaihi wa sallam. Jeste, draga braćo, ovo je njihova dogma.
i ovo je njihovo akide po pitanju muslimana od ehli sunnete wal džemaa. Pa kako onda, na osnovu čega ćemo se, draga braću, ujediniti? 96. godine pokušali su u Turskoj da naprave zbližavanje između ehli sunnete i šija, imamija, da naprave simpozij gdje se trebalo prezentovati ideje o zbližavanju ehli sunneta sa šijama. I treba izbjegavati ovaj naziv šije, jer oni to vole, treba i nazivati rafidijama. Pa su htjeli da izbliže, kada su trebali da klanjaju podne, predložili su da pređi pred džemaat jedan od šija, jer je došao red na njih da je podnji klanja. I nakon klanjanog podnje ustao jedan od šehova i rekao, ljudi, na osnovu čega ćemo se mi ujediniti? Jer ovaj čovjek koji vam je klanjao, klanjao je bez abdesta. A naše vjerovanje jeste da mi ne možemo klanjati za onim ko nema abdest. On nema abdest, nije oprao noge uopće. U svojoj dogmi oni to nose. I mnogi drugi ajeti i hadisi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji nedvosmisleno upućuju, draga braćo, po pitanju vrijednosti ashaba. Oni imaju još mnogo drugih dogmi, još mnogih drugih temeljnih stvari u svojoj vjeri. Jedna od tih temeljnih stvari jeste i tokija. Tokija koja znači, kako to navodi Al-Mufid, njov šejh u dijelu Šerhu Aqaidu Sadduq, kaže da je tokija skrivanje istine, zatim skrivanje svoga ubjeđenja i svoga vjerovanja i pretvaranje pred onima koji suprotno tebe vjeruju zbog toga da bi zaštitio svoje vjerovanje ili dunjalu. Ovako je njovo vjerovanje po pitanju tokije. Ehli sunna wal džemaa priznaje tokiju ali sa nevjernicima. A to je kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay' illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuhadhdhirukum Allah nafsuhu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ne mogu vjernici uzeti nevjernike za prijatelje. Ko bude to uradio, nema sa Allahom nikakve veze. Zato potpomaganje nevjernika, kršćana i židova u borbi protiv muslimana jeste djelo koje izvodi iz vjere. Zbog toga kažu da nije dozvoljeno učestvovati u vojsci i služiti vojsku među nevjernicima. Draga braćo, i na taj način se potpomažu oni. Kaže Allah, osim u slučaju ako se njih bojite, pa da se čovjek prekrije, da ne ispoljava svoje vjerovanje, da sakrije svoje vjerovanje od njih, da bi zaštitio svoj život. I to je ono, draga braćo, što je Ammar ibn Jasir radi Allahu ta'ala anhu uradio kada su ga htjeli ubiti ako ne bude ostavio islam. Bio mu u pitanju život, pa da bi zaštitio svoj život, on se pretvorio i rekao riječi kufra, odnosno ostavio islam riječima, ali mu je srce ostalo smireno, u ubjeđenju. I to je ono što kaže uzvišeni Allah, povodom njega je objavio ovaj kur'anski ajet, illa men ukrihe wa qalbuhu mutma'innun bil iman, osim ko bude prisiljen, znači, ali njegovo srce ostane u islamu. Ovo je akida ili sunneta po pitanju tukije i pretvaranja. A da vidimo kakva je akida, rafidija, po pitanju tukije. Vidjeli smo, znači, iz ove definicije njihovog šeha, da oni se pretvaraju sa ehli sunnetom al džemaa, sa vama neće nikada odmah početi psovati ashabe, niti vrijeđati. Neće početi prezentirati svoju dogmu, ali šta kažu? Kažu da je tukija sastavni dio, draga braćo, imana. Tukija je rukn kod njih imana. Kako ehli sunnetom al džemaa ima 6 ruknova islama, oni imaju više od toga. Kod njih ruknovi islama i imana nisu kod ehli sunnete wal džemaa. U jednom citatu kažu ovdje u svojoj knjizi da ruknovi imana jeste vjerovanje u imame 12. Znači, ko ne bude povjerovao 12 imama, draga braćo, neće ući u džennet po njihovom vjerovanju. Neće ući u džennet po njihovom vjerovanju. Kao kod kršćana, ko ne bude povjerovao u Isa da je Bog, da je razapet, neće ući u raj. Kao što je kod židova, koji kažu neće ući u džennet osim ko bude šta? Židov, draga braćo. Oni kažu neće ući u džennet onaj ko ne bude povjerovao 12 imama. I to je njihov rukn, sastavni rukni vjerovanja njihovoga. Kaže Ibn Baba Lej, u djelu je Atikad na 114. stranci. I Atikadu na fit tukje, enneha wajibe, men terakeha bi menzile men terake sala. Kaže, naše vjerovanje po pitanju tukje, jeste da mi vjerujemo da je ona obaveza, vađib, kod njih. Men terake, ako bude ostavio je, kao da je ostavio namaz. Kaže Asadik, kako oni to kažu, kako to bilježi također Ibn Baba Vajh i Men la jahduru al-faqih, drugi tom 80. stranica, tariku tukje ke tarike sala.
da onaj ko ostavi tukiju, kao da je ostavio namaz, čak ove iste riječi prepisuju Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to rekao. Također bilježi Kulejni u Usulul Kafiju da je Džafer rekao inne tisate a'šari din fi tukije, wala dina limen la tukijete leh. Pazite, devet desetina vjere kod šija jeste tukija, pretvaranje. Wala dina limen la tukijete leh. Nema vjere. Izašao je iz vjere onaj ko ne sprovodi tukiju, pretvaranje. Usulul Kafij, drugi tom, 217. stranica. Draga braćo, oni imaju dogmu zbog koje je veliki dio također islamskih učenjaka posebno tekfirio, izgonio iz vjere. Koje je to vjerovanje? Vjerovanje koje se zove Ar-Raja. Oni imaju proživljenje, draga braćo, prije sudnjega dana na dunjaluku ovdje. U svojoj dogmi vjeruju da će biti proživljeni. I to se zove dogma Ar-Raja. Slušajte dobro da ne mislite da neko laže na njih. Iz njihovih knjiga. Slušajte što kaže Ibn Babavejh u dijelu Al-Jatikad. Na stranici 90. Kaže u Al-Jatikaduna fir Raja enaha haq. Vjerovanje u povratak. Raja znači povratak. Ali objasnit ćemo definiciju iz njihovih knjiga što znači povratak. Vjerovanje u povratak je istina. I kaže Al-Mufid, šejh njihov, وَاِتَّفَقَتِ الْإِمَامِيَ عَلَى وُجُوبِ رَجَعَةِ كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْوَاتِ. Složile su se, pazite, imamije, šije su se složile u to da je obaveza vjerovati u povratak većine mrtvih. Ovo se nalazi u dijelu Wa'id Maqalat, stranica 51. Također, kaže iđma u šija, imamije. Znači iđma, stav cjelokupni učenjaka šija, jeste وَاَنَّا مِنْ ضَرُورِيَاتِ مَذْهَبِهِمْ. Da oni vjeruju u povratak na dunjaluku i to je neophodnost njihovog mezheba, njihovog vjerovanja. Šta znači to ređa? Šta je to povratak? Slušajte dobro. Kažu da to znači povratak na dunjaluku nakon smrti. I kaže Ibn Lesir da je ovo bio pravac. Samo Ibn Lesir je odlučenje kada je sunneta pojašnjava. Da je ovo vjerovanje bilo kod Arapa u džahilijetu, da su vjerovali tako jedan dio Arapa u džahilijetu prije pojave islama i vjerovali da će biti proživljeni na dunjaluku. Pogledajte sada detalje neke. Ovaj povratak bit će za tri grupe ljudi. Povratak svih 12 imama. Svih 12 imama. Vjeruju da će se pojaviti, da će biti proživljeni svog kabura na dunjaluku prije sudnjega dana. Druga vrsta ljudi, da će biti proživljeni svi halife od ehli sunnete u al-đama'a koji su oteli hilafet nepravedno, šta? Ali ibn Abi Talibu i njihovi ostali 12 imama. Što znači prvi Ebu Bekr i Omer i Osman na čelu, a onda i ostali sve halife koje su ukrale i otele i preotele hilafet od njihovih imama nepravedno. Šta će uraditi? Slušajte šta je cilj proživljenja prije sudnjega dana. Oni vjeruju da će to biti zbog toga da bi ovi 12 imama izvršilo odmazdu za to što su im otijeli hilafet. I čak vjeruju da će Mehdija, njihov Mehdija, kojeg oni očekuju, koji se nije ni rodio, draga braću, kako je to vjerovanje Ehli Sunnete Vel Džemaa, nego kukavice i jaje koji su postavili, koji se nije ni rodio, oni vjeruju da će se pojaviti njihov taj 12 imam i koji će izvaditi iz kabura Aishu radijallahu ta'ala anha, da bi izvršio na njoj šta? Kaznu za blud koju je ona počinila. U jednom dijelu jasno kažu, draga braćo, da će polni organ poslanika sallallahu alaihi wa sallam u vatru zbog toga što ima odnos sa Aishom radijallahu ta'ala, ne sallallahu alaihi, da nas Allah sačuva toga. Vidjet ćemo šta kažu za Ebu Hanifu, rahmetullahi alaihi, za učenjaka, ehli sunnete wal džemaa, velikana. I treća vrsta ljudi koja će biti proživljena, oni koji budu čisti vjernici, a to su šije. Čisti vjernici, a to su šije, i oni koji budu čisti nevjernici. Da ne bi lagali na njih, pogledati djelo Ebn Mufid, pogledati djelo Elijate Kadat ili Međlisi također, i priča i nemoj se stidit. Također, jedno od njihovog vjerovanja jeste Az-Zuhur, a to je da vjeruju da duše nakon što umru mogu se pojaviti na dunjaluku ponovo. I to je nešto slično karmi. Ali ne vjeruju da može ući u drugo tijelo, ali vjeruju da se može prikazati i tako dalje, pogotovo imami. I vjeruju da duše imama koji su umrli dolaze imamima danas koji se nalazi na dunjaluku
i govore im stvari gajba i tako dalje i tako dalje. I to jasno, draga braćo, pomine, pogledajte, u Biharu Lenoir, u njihovoj enciklopediji, Bakir al-Metrisi kaže, poglavlje, da imami dolaze na dunjaluk nakon smrti i da se od njih dešavaju čudne stvari. Na stranici 303. a 304. 27. poglavlje. Draga braćo, ogromno djelo je ovo gdje kažemo da oni smatraju da danas ko se dopozna mezheb šija, draga braćo, jeste ovo njihovo djelo. U ovom djelu sam čitao jasno kaže i navodi predaju da njihovi imami znaju gaj šta je bilo, šta će biti. Ono što nije bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Šta je ostalo više Allahu dželešanu od osobina? U ovom dijelu također navode predaju da su njihovi imani stvoreni od posebne ilovače. I navode hadis od posebne ilovače, draga braćo, koja je bila ispodarša židovska ideja. I zato šejh Ibn Tejmije navodi preko 40 sličnosti između Rafidija i židova. Preko 40 sličnosti. Da je, znači, Allah stvorio njihove imame od posebne ilovače. Poznat hadis koji zove hadis od Sine. Hadis o ilovači. I iz takve ilovače stvoreni su njihovi imami. I ovo, kako kažem, znači, navodi se u 27. tomu, 303. stranica 304. u pitanju mogućnosti pojave duša imama na dunjalu. Samo sada bih želio još da napomenem kako imaju dogmu, što sam izvadio u pitanju dogme njihove za islamski svijet. I šta kažu za Ebu Hanif, rahmetullahi alaihi. Slušajte, draga braće, šta kažu za stanovnike Medine i šta kažu za stanovnike Meke. U dijelu, u Sulu Kafi, u Lejni, njihovog Buharija, na stranici 409. u drugom tomu kažu Ehlu Šami, šedzu min ehli Rum. Muslimani koji se nalaze u Šamu su gori od Bizantijaca, gori su od Kršćana. U Ehlu Medine, šedzu min ehli Meke. Stanovnici Medine su gori od stanovnika Meke. U Ehlu Meke, jesfuru nebillahi džahra. A stanovnici Meke su nevjernici koji čine jasno kufra Allahu dželešanu, otvoreno stide se. To kažu na 409. strani u drugom tomu. Imam Kulejni njihov Buharija. Također, na 610. strani kaže Inna ehle Mekke, le yakfuruna billahi jahra, wa inna ehle Medineti akhbath min ehli Mekke. Akhbath minhu 70 du'afa. Kaže da stanovnici Mekke čine kufr, nevjerstvo Allahu jasno otvoreno, bez stida. A stanovnici Medine su gori i prljaviji od stanovnika Mekke. Gori su stanovnici Medine od stanovnika Mekke za 70 puta. 610. strana. Tako ovdje njima, draga braćo, nije dozvoljeno klanjati za onima koji su druge ideje, drugog vjerovanja. Pogledajte šta kažu sredstva njihova. U dijelu Mer'atu l-Ohud, 4. tom, 72. stranica. Kaže, la te džuzu salah, ala muhali, li džibr, au težbih, au jakizal, au kharidji, au inkari imama, illa li tukje. Fa in fa'ala, jani salla alihi tukje, la'nehu ba'da rabija. Kaže, nije dozvoljeno klanjati namaz za onim ko se ne slaže sa nama, koji ne vjeruje da je dozvoljeno uzimati mes po nogama. On uzima i mes, ne prvo noge. Ko se ne slaže sa njima nije dozvoljeno. Međutim, njihove, draga braćo, ove fetve su različite zato što moramo imati na umu da šije koji su sada u Iranu, a to se znači o jedno drugo predavanje, koje su sada u Iranu, sa ovim su dogmama, ali su još gori od ovih ortodoksa, ovi su modernisti koji se sada nalaze na vlasti. Oni su još gori od ovih, znači ortodoksa. Tako da, shodno ovome, da li su tradicionalisti ili su racionalisti, odnosno modernisti, neki od njih dozvoljavaju klanjati za sunnijom, a neki ne dozvoljavaju. Ali kaže ovdje, ako bude klanjao, već ako mora, radi tukije da se pretvori, da ga ne bi otkrili, kaže mora proklijet ga nakon 4. rekata. Jeste za ga vraćao. Ili pokvariti namaz za njim, ali da nastavi da se prekrije. I evo, ovaj Al-Halisi navodi u Elijati Sam, Nihabdullah na 45. stranci, ono što su spomenuli, da njihovi 12 imama, draga braćo, jesu ruknovi imana. Tačno, kaže Erkanu iman. وَلَا يَقْبَلُ اللَّهُ تَعَلَى الْأَعْمَالِ مِنَ الْعِبَالِ إِلَّا بِوِلَايَتِهِمْ Da Allah neće primiti djelo svojih robova, osim ako budu povjerovali u imame. I na kraju, da spomenem šta su rekli za Ebu Hanifu, rahmetullahi alaih, kome ummet, ahli sunnata, ovaj džemaa posvjedočio imame. Ummet, draga braćo, zbog njegove vrijednosti, i zbog mudrosti Allaha dželle šanuhu, pogledajte, njegov
mezheb slijedi veliki dio ovog svijeta, ehli sunnata wal jamaa, i nikada nije bilo sporno sa 1200 godina kako se počeli pojavljivati mezhebi u islamu u okviru ehli sunnata wal jamaa, nije bilo sporno da li će se u dijelu islamske države suditi po mezhebu Ebu Hanife, koji je bio većinski mezheb, ili će se suditi po mezhebu Ahmed ibn Hanbala u dijelu Iraka i dijelu Hidžaza, ili će se suditi po fikhu Mali kako je bio u sjevernom dijelu Afrike, ili će se suditi po mezhebu imami Šafije koji je bio u južnom dijelu Afrike i tako dalje. Pogledajte, jer mi se slažimo na temeljima, u dogmi, u akidi, u vjerovanju. To je razlika, draga braćo. Pogledajte šta kažu za imami Ebu Hanifu, rahmetullahi alej, u Kafiju. Kaže da je Ebu Džafer rekao jednome čovjeku koji je stajao pokraj njega. Sudejr se zvao. Kaže, ovo Sudejre, hoćeš da ti pokažem one koji odvraćaju od Allahove vjere. Zatim je pogledao u Ebu Hanifu i Sufjana Sevrija, imama u hadisu, kod ehli sunnata wal jamaa. U tom vremenu, kaže, u tom momentu oni su bili u halki, u mezhidu unutra. Pa je rekao, ovo su ti koji odvraćaju od Allahovog puta i od uputi Allaha. Pozivaju Allahu vjeru bez knjige i bez upute. Inna haula ila khabis. Kaže, ovo su najgori, najpokvareniji ljudi. A u jednoj predaji sam čitao od njih, kažu, Ebu Hanife je najlošije i najgore dijete koje se ikad pojavilo na zemaljskoj kugli. Zato što je, ali sam nevali, nema u većini slijedi njega, njegov pravac u fikhu. Kaže, ovo su najgori, jer kada oni nas jede ovdje, ljudi bi došli nas pitati, uzeli bi od nas znanje. Kako to oni navode i lažu na ovoga čovjeka. Jeste, draga braćo, to je njihova dogma, za razliku, draga braćo, s druge strane, koga to vore šije, koga hvale, uzeli su za dan ubijstva Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, kao praznik, državni praznik se sada veliča i slavi u Iranu, dan ubijstva Omer ibn Khattaba. I zove se po imenu Ebu Lu'lu el-Medusi koji ubio Omer ibn Khattaba. Zovu ga Baba Šuđauddin, baba znači kao vrhovni poglavar, imam kod njih, koji ubio Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, Šuđauddin, da je on šta? Hrabri čovjek u vjeri. Jeste, draga braćo, to je zato što Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu uništio njihovu perzijsku državu. Jer su bili Međusije. Pa je Omer ibn Khattab osvojio Perziju i uništio tako da je ostala njihova zavis. Međutim, otvoreno nisu mogli se boriti protiv Omera, pa su prikriveno i tajno na ovakav način ušli u Islam. I onda došli sa ovom idejom vilajeta. Ali je ime Ebu Paliba, gdje bi sam ne vođena, draga braćo. Voli Ali ibn Abi Taliba, voli Fatim, voli porodicu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Više voli nego što to voli šije, draga braćo, to je naša akida, naše vjerovanje. Ali vjerujemo da je Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu bolji od Ali ibn Abi Taliba. I da je Omer bolji, i da je Osman bolji od Ali ibn Abi Taliba, tek na četvrtom mjestu dolazi Ali ibn Abi Talib. I da je Allah poslanik nam naredio da volimo na prvom mjestu Ali ibn Abi Taliba, mi bi ga voljeli. Ne bi se suprotstavili Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je naredio da volimo ovako. I to je na ovom složio ummet ehli sunnata wal jamaa. I mi moramo da budemo na ovoj dogmi, na ovom vjerovanju. To otprilike, draga braćo, za ovaj put. Molim Allah zašanu da pospomne svoju vjeru i da ustrajemo na ispravnom vjerovanju. Vjerovani koji nam je ostavio naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam preko svojih cijenih ashaba. Da vas Allah sallam nagradi na vašem trudu. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم الله نزاد ونم فرغي مسلمانه muhađirima i ensarima i svima onima koji slijede dobra djela čineći, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio džennetske bašće kroz koje će rijeke teći i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh.
تجلى الأمر من بعد التواري وزيح الستر وانقشع الضباب وأفصحت الفعال عن النوايا وللأفواه قد ثغرت ذئاب أحقا يا بني قومي غواكم وأضاراكم سلامهم الكذاب إليكم يا بني قومي رسالة وفي أحضانها نشر العتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tema našeg večerašnjeg predavanja zove se šizam na vagi Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Razlog zašto smo se odlučili za ovu temu na prvom mjestu jeste to što se sve više na ovim našim prostorima pokušava proturiti literatura koja sve više napada na naše temelje vjere, gdje se želi tom proturenom literaturom napasti ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, okaljati čast naših majki, gdje se želi pozvati u jednu dogmu, u jedno vjerovanje, u jedno akide koje naš narod ovdje na ovim prostorima nikada nije poznavao za ovih godina koliko postoji ovdje. Zato je obaveza na svima nama da objasnimo ljudima ove stvari. Drugi razlog jeste i to što nije samo problem što dolazi ta literatura, nego što već ta akida, ta dogma nalazi uporište kod nekih ljudi do te mjere da se pojavljuju koje kakve fetve koje su nepoznate sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam kada je u pitanju dogma šija. Kao dokaz pročitat ću vam fetvu koja se nalazi na jednoj od stranica na internetu na Islam Bosna, gdje je nekako vijeće islamskih učenjaka koji sebe nazivaju Fetva Koncil odgovorilo na sljedeće pitanje. Pitanje glasi: da li se 12 imamske šije smatraju muslimanima? Koliko sam ja primijetio, oni izgovaraju šehadet, klanjaju, poste, idu na hađ i rade sve drugo što i ostali muslimani. Ali nešto i ekstra. Ima ih i bosanaca, kako vidim, s foruma. Znači, postavlja čovjek pitanje da odgovori kakav je stav islama, kakav je šerijatski propis po pitanju 12 imamaca šija, koji se još također zovu džaferije ili imamije, koji se nalaze trenutno u Iranu i koji već djeluju na našim prostorima. Odgovor je sljedeći: u ovim teškim vremenima kada je jedinstvo ummeta stvar koja najviše dostaje muslimanima, najmanje nam je potrebno da iz doma islama izgonimo onoga ko ima pravo da bude pod njegovim krovom. Svako ko prizna Allaha za svoga jedinoga gospodara, prihvati islam za svoju vjeru i Muhammeda sallallahu alaihi wasallam za svoga poslanika je musliman. Svako onaj ko ne negira temeljna imanska načela je musliman. Brat svakog muslimana, mu'min brat svakog mu'mina. Ovo je mjerilo koje trebamo općenito primjenjivati na svakoga, ne samo na šije i na šerije, znači 12 imamce. Međutim, druga stvar je činjenica da mnogi šije čine stvari koje odobravaju Allah i njegov poslanik, ali ovi radi ne dovodi u pitanje islam i iman njihova počinioca, nego ga čini griješnikom, kao što je slučaj sa proklinjanjem časnih ashaba. Ovo znači da je dužnost svakog svjesnog muslimana da opominje počinioce ovih radnji i savjetuje ih, a ne da ih idući linijom manjeg otpora izgoni iz vjere. Znači, i u jednom momentu nije došlo pitanje da li su oni nevjernici, nego kategorično se tvrdi da su vjernici. Opravdava se ova stvar jer nam je potrebno jedinstvo ummeta u ovom momentu. Jeste, draga braćo, nama je potrebno jedinstvo. Ali ja pitam svi u nas, na čemu ćemo se ujediniti? Da ne bi učinili nasilje narodu jednome, služit ćemo se s njihovim knjigama, citacima iz kapitalnih dijela koje oni priznaju i crpe iz toga svoje učenje. Poslušajte šta kaže Ni'metullah al-Jazairi u dijelu Al-Anwar al-Nu'amanije, tom drugi na stranici 279. Kaže: mi se sa njima, misli na ehli sunna wal jama'a, ne možemo složiti na jednom Bogu, niti na jednom poslaniku, niti na jednom imamu. Zbog čega? Zato što oni govore da je njihov gospodar onaj koji je poslao Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, čiji je namjesnik iza njega došao Ebu Bekr, a onaj gospodar koji je poslao Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čiji je zamjenik, nasljednik Ebu Bekr, nije naš gospodar, niti je taj poslanik naš poslanik, niti je taj zamjenik, nasljednik halifa Allahov poslanika naš halifa. Jasno kaže ove riječi u ovoj svojoj knjizi njihov šejh Ni'metullah al-Jazairi. Na čemu ćemo se ujediniti? Da ne bi govorili, kažem, nešto iz svojih glava, vidjet ćemo stav islamskih učenjaka, ehli sunnete wal džemaa, imama ovoga ummeta koji su sačuvali Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Slušajte što kaže imam i Buharija
za koga svi znate, u dijelu Halku Efali Ibad na stranici 125. kada je u pitanju stav islamskih učenjaka i šerijatski propis po pitanju šija ili imamija ili džaferija, kaže imami Buharija, rahmetullahi alej, svejedno mi je da li klanjao za džehmijom, to je jedna sekta u islamu koja je negirala sva Allahova svojstva, ili rafidijom, šijom, ili klanjao za židovom i kršćaninom, njima se ne naziva selam, niti je dozvoljeno posjećivati, nije dozvoljeno ženiti njihove žene, njihovo svjedočenje se ne prihvata, niti je dozvoljeno jesti njihovo meso. Ovo kaže imami Buharija, rahmetullahi alejh, učenjak imami Malik, koji je rekao za sebe, nisam počeo izdavati fetve, dok mi nije 70 učenjaka u mezđidu Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, posvjedočilo da zaslužujem i da mogu da izdajem fetve. Poslušajte što je rekao. Pogledajte u tefsiru Ibn Kesira, rahmetullahi alaihi, kod komentara 29. ajeta iz Surije Al-Fath sljedeći. Iz ovog ajeta je izvukao zaključak imami Malik u jednoj predaji od njega, da su rafidije koje mrze ashabe, nevjernici, jer ashabi zazivaju i naljučuju rafidije. Pa onaj ko mrzi ashabe, on je nevjernik shodno ovome ajetu. Na istom tumačenju ajeta sa imam Malikom se složio dio učenjaka. Tefsir Ibn Kesira, tom 4. strana 219. Također ovu predaju od imam Malika spominje imam El-Alusi u svom tefsiru Ruhul Maani. Kaže imam Kurtubi za ovaj komentar od imam Malika u svom tefsiru. Lijepo li je rekao imam Malik u svome citatu i pogodio je tumačenje komentar ovog ajeta. Jer ko bude umanio vrijednost samo jednog ashaba ili ga bude uvrijedio, on je odbacio ono što je došlo od gospodara svjetova.